Petar Čubrić iz Nove Pazove je u decembru prošle godine nakon 6 godina provedenih u firmi dobio otkaz. Prijavio se na tržište rada i posao ne bira. Danas nemam biranja posla. Ali volio bih nešto da vozim, pošto sam vozio u ovoj firmi 6 godina i dosta poznam Beograd. Celu Srbiju, tako da bi to najviše odgovaralo. Željka Milovanović je posle 20 godina ponovo na evidenciji nezaposlenih. Nisam dobila otkaz, uzela sam socijalni program. Samo socijalni program, nije otkaz i sad se posle 20 godina ponovo prijavljujem na biro. Jadranka Bubonja, koordinator Nacionalne službe za zapošljavanje u Staroj Pazovi, kaže da poslednjih godina na teritoriji Staropazovačke opštine poslodavci najviše traže... To su bili magacinski radnici, viljuškaristi, vozači, komercijalisti, pošto je na opštini Stara Pazova, znate i sami da je sagrađen objekat Delezea, to je taj centralni magacin, međutim tu nije bilo puno zapošljavanja jer magacini su preseljeni, 2 magacina kompleksa ljudima, tako da je to bila više neka dopuna, od prilike oko 60 ljudi s naše opštine se zaposlilo, upravo na tim poslovima. Delta se također otvara i to su već teku te pripremene, već je bilo prijema za magacionere koji su angažovani u drugim magacinima te firme po Beogradu. Imamo isto neku saradnju sa opštinom Pećinci gde je otvorena firma Bosch. Poslodavci traže i radnike metalske struke, metalostrugare, metaloglodače, bravare, montere, međutim tih profila nema jer se takav kadar kod nas više ne školuje. Pronaći radnika ovih struka je lutrija, kažu u firmama. Mladih radnika nema, a oni sa iskustvom su uglavnom stariji. S druge strane, na evidenciji godinama na posao čekaju... Ekonomske struke, znači sa fakultetom, pravne struke, ima dosta ekonomskih tehničara, što... Uglavnom, lica prihvataju i sada te promjene zanimanja, prihvataju poslove koje su van njihovog zanimanja. Na spisku nacionalne službe ne prijavljuju se. Nema profesora nemačkog, jako malo i profesora engleskog. Naprimjer, skoro je škola jedna tražila zamjenu profesora ruskog jezika, nemamo ni jednog profesora ruskog jezika, što je nekad postojalo. Onda zanimanja profesor matematike, profesor informatike, ali to su sve pojedinačni slučajevi. Skoro smo imali profesora oligodefektologa, specijalnog pedagoga, oligofrenologa, znači to isto nema. Neka zanimanja nema farmaceuta, diplomiranih, elektrostruke, jako malo i nema tih smjerova koji su potrebni. Najčešće se traže programeri. Znači i informatičari se ne traže toliko koliko programeri. Mladi prihvataju da rade i van teritorije Staropazovačke opštine. Rastislav Brtka iz Stare Pazove se pre 10 dana zaposlio u Beogradu. Ne smeta mu što će na posao putovati i što poslodavac traži da ima vozačku dozvolu, zna engleski jezik i ume da radi na računaru.